jedna delegacija jednog od tog arapskog plemena, Dekuan, došla je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražili su da pošalje nekoga da ih podučava Kur'anu, vjeri i sve što je potrebno. I on pošalje s njima učače Kur'ana u to vrijeme, tako su ih zvali. To bi nešto odgovaralo današnjem nazivu hafizi. I oni kad su došli, izdaju, naprave izdaju, opkole te ljude i pobiju ih. Božji poslanik, alejselatu vesselam, kako kaže Abdullah ibn Omer u Buhari u Muslimu, mjesec dana je učio kunu dovu na sabahu. Kunu dova se može učiti na redovnim namazima, bilo kojim, ako ima potreba za tim i ako imam odluči da je to potrebno. U našem slučaju je to bio rejs ulema ili muftija ili neko koji je zadužen za to. Kunu dovu u kojoj je proklinjao ta plemena poimenično i te ljude koji su izdali taj dio. I nakon mjesec dana dolazi ajet koji kaže ovako: Lejse leke minel amri šeyun. Ti, obraća se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, lejse leke minel amri šeyun. Ti ne možeš uticati na što. Hoće li im oprostiti ili će ih kazniti? A oni su nasilnici. Služuju kaznu. Ali zastanimo kod ovog ajta. Interesantan je, i ja bi ovo naše druženje nazvao, ovo zadnji, inšallah, ovo sada ovaj treći dio, mogli bismo ga nazvati kult ličnosti. Kako se islam odnosi prema nečemu što se zove kult ličnosti? Što je danas jako izraženo i smatram da je možda od najvećih problema koje muče muslimane danas. A to je da svaka grupica muslimana ima svoju neku ličnost koju je postavila na mjesto poslanika ili iznad poslanika. Da vidimo mi kako to se u Kur'anu rješavaju ta pitanja. Kulta ličnosti i ono što je vezano za takve neke pojave. Vidite ovaj ajet ovdje. Lejse leke, tebi, to jest tebi Muhammede, ne pripada. Minel emri, od emra. Pazi, šta je emr? Emr naredba može biti, je li tako? Emr, to je u osnovi. Kur'an barata sa dva pojma kada je u pitanju Allah Dželešanu. Halk i emr. Halk je stvaranje, emr je nekakva suprotno, odnosno nešto što ide u stvaranje, a to je upravljanje. Upravljanje stvorenim. Jer Alešanu kaže ela lehul halku vel emru. Allahu samo, znači samo Allahu pripada halk, stvaranje, el emr, upravljanje. Odnosno naredbe. Jer naredbama se upravlja. Ova će umrit, ova će živjet, ova će umrit danas, ova životinja će biti stvorena ovdje, dan će biti ovoliko. To je sve dio emra. Objava je dio emra. Objava je dio Allahovog emra, upravljanja svim. S tim što je ljudima i džinima dao određenu slobodu u vjerskim pitanjima da imaju slobodu izbora. I na osnovu toga će biti nagrađeni, odnosno kažnjeni. Ali ni džini ni ljudi nemaju izbora u drugim Allahovim stvarima. Kad će se roditi, kad će živjeti, hoće li biti muško, hoće li biti žensko, to nas niko nije pitao. Je li nas neko pitao kad ćemo se roditi? Nije. Neće nas niko pitati ni kad ćemo umriti. Neće nas niko pitati ni kad ćemo biti proživljeni. To je dio Allahovog emra.
Znači, Allah Đelešanu kaže ovdje, lejse leke minel emri, znači od upravljanja svijetom i šta će biti sa ljudima i sa drugima, lejse leke minel emri šejun. Kad dođe negacija ovdje i kad dođe ovako bez onog l, to podrazumijeva sve. Znači, ti nemaš u upravljanju s ljudima i svijetom apsolutno ništa. Hoće li im oprostiti? Ili će ih kazniti? Ti moliš već mjesec dana, poslanik moli. Već mjesec dana. Na kunut dovi, na sabah namazu. A Allah Đelešanu mu objavljuje ovako. I sad ja vas pitam. Ako je to slučaj sa najodabranijim poslanikom i sa najodabranijim melekom, da oni nemaju apsolutno udjela u upravljanju bilo čim u kosmosu. Allah upravlja svakom trunkicom, svakom praškicom, svakim listom. Sve drugo, meleci su izvršioci Allahovi naredbi. Ništa više. Ni jedan poslanik, ni jedan melek u upravljanju kosmosom apsolutno nema udjela. Ni u maloj, ni u velikoj odluci. Sve je Allahova odluka. Sve je dio njegovog upravljanja. Melek smrti ne određuje ni najmanji dijelić sekunde koliko kad će ko umriti. Njegovo je da izvrši naredbu kad umire taj tada. Završeno. Da li je kralj, da li je prosjak, da li je bogat, da li je siromašan, da li je jaki ili je bolestan. Meleka smrti ne interesuje. On ne može ni odgoditi, ni povećati. Ništa. Ni ubrzati. Lejse leke minel emriši. Prema tome, postavljanje bilo koje ličnosti iznad njegove granice je zulum koji je vrlo opasan. Takozvani kult ličnosti. Naši učenjaci kažu da je najveći problem, odnosno prvi problem koji je nastao, zbog koga se i pojavio širk, jeste ovaj kult ličnosti. I to je izvor širka u ljudskom rodu. A ja dodajem na to sada u ovom vremenu. Izvor nesuglasica među muslimanima je ovaj kult ličnosti. Izvor. Da ne idemo na nekakav veći nivo svjetski, da ne govorimo. Krenut ćemo recimo, evo ovdje od ovog našeg lokalnog nivoa. Dođi čovjek i zalijepi se za jednog daju i gotovo, svijet počeo i završio s tim daju. I onda ta neka grupica koja je oko tog daje, gotovo, napravi od njega haman pa poslanika. Svako drugi ko se malo nešto zakači s tim dajom, gotovo, završio je. I on i oni koji slušaju to u drugog daju neko. To je strašno, ljudi. Znači, mi ovdje imamo Kur'an, to zapamtite dobro. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ashabi radijallahu anhu, ulema stoljećima, pozivali su Allahu. Allahu samo. A svoju ulogu su zanemarivali do najveće moguće granice. A kad su to uradili, Allah ih je uzdigao, pa stoljećima ljudi ih spominju po hajru i dobro. I bit će poznati i u džennetu ih ljudi neće zaboraviti zbog znanja kojeg su prenijeli. Zato što su svoje sebe u stvari stavili u službu da ljude pozovu Allahu, a ne sebi. Jedna od zamki
kada u pitanju dava i širenje islama je da čovjek umjesto da poziva Allahu i Božijem poslaniku počne pozivati sebi i počne okupljati oko sebe i počne za sebe i ovo i ono i ti vidiš u stvari cjelokupna priča se vrti oko njega i njegovi ljudi oko njega. I ovo i na kraju vidiš u stvari u centru pažnje je on, a srca ljudi oko njega već kruta, a Allah u svemu tome nije uopšte u fokusu, evo mi smo sad u fokusu, a to treba biti, to zapamtite dobro. Cilj svega, cilj poslanika je bio da poveže ljude sa Allahom. Jer šta će tebi, slušaj, da se razumijem, šta znači islam ako nisi ti sa Allahom Dželešanu vezan? Šta znači biti vjernik, a biti otkinut od Allaha Dželešanu? Nema tu hajra. Vjernik znači biti da se povežeš sa Allahom Dželešanu. Jer cjelokupno tvoje, pazi, svaki tvoj uzdisaj, izdisaj, svaki tvoj korak, svaka tvoja ćelija zavisi od Allahovog emera, bolan. Od Allahovog emera. Hoće li ti srce kucat? Dokle će kucat? Koliko brzo će kucat? To sve zavisi od Allahovog emera. I ako se ne povežeš sa Allahom Dželešanu i kad ti je dobro i kad imaš problem, onda je nešto debelo profulano. Ako će, recimo, većina tvoje priče danima i danima i sedmicama i mjesecima biti o ljudima, o ovima, kakvi su naki, vaki, ovo, ono, tu nema hajra i nema dobra. To srce samo može biti kruto. Samo može biti. I zato dešava se da među vjernicima se dogode i jako ružne riječi. Jako krute riječi. Neprihvatljive riječi za dvojicu vjernika. Zašto? Zato što su im srca već postala kruta. Postala gruba. Ovo hoću da vam kažem. Svaki čovjek koga islam nije naučio da njegov brat vjernik nije serbez kod njega ostaviti svoju porodicu na emanet u slučaju da umre ili da otputuje ili da mu se bilo šta desi, sa islamom te dvojice ljudi nešto nije u redu. Sramota je. Ja uvijek govorim, u mom selu, posle Drugog svjetskog rata, bili su ljudi koji su volili popit, koji su pekli rakiju i imali su, ali imali su džumu, imali su džamiju, išli su i u džemat, on popije jednu da se razradi i ode u džamiju. Tako je bilo. Ali ni jedan jetim nije ostao nezbrinut posle Drugog svjetskog rata od te trojice ljudi. Cijelo selo. Imali su malo više zemlje, bili i mućniji. Tu djecu koja su ostali bez roditelja u Drugom svjetskom ratu, ta trojica ljudi su školovali do fakulteta zajedno sa svojom djecom. A bili su zemljoradnici. Po meni, to je zdravije razumijevanje života uopšte i vjere uopšte, nego ljudi koji imaju brade, imaju vanjski dio sunneta, a ovamo s druge strane hoće se pobiti zbog ne znam nija ničega, zbog ovoga, zbog onoga, zbog gluposti ili ne znam nija, i to kao iz vjerskih razloga još. To ja ne mogu da dokučim o čemu se radi. To nije zdravo razmišljanje, nije zdravo razumijevanje ljudi. Pa ako neće među vjernicima biti ljudi za kojima ćeš biti siguran, i za porodicu, i za djecu. Ako tvoj brat koji je s tobom tu
nije serbes, kažem ti, u slučaju da otputuje ili da umre, nije serbes za porodicu, ženu i djecu da će biti zbrinuti, onda to nešto ne valja. Nije u redu. To je sramota. To je odbija, po meni, to spada u onaj ajet gdje Allah Dželešanu kaže La teđalna fitneten lilledine keferu. Gospodaru naš, nemoj nas učiniti iskušenjem nevjernicima. Kaže Ibn Abbas, to jest da zbog našeg ružnog praktikovanja islama odbijamo ljude od vjere. Da mi budemo iskušenje ljudima. Umjesto da budemo mi magnet za ljude, da ljudi kažu, pa prije su ljudi tražili po selima i po gradovima dobrog vjernika. Hoće na džumu, hoće u džamiju. Znači, to je značio dobar čovjek. I to bi tako trebalo biti. Danas, ja ne znam šta je to, nije nešto se, to se nešto poremetilo. Nešto nije u redu. A po mom mišljenju, skromnom, mislim da je problem ovdje. Svjesno ili nesvjesno, napravili su se kultovi ličnosti gdje dođe sada svaki neki čovjek, oko njega njegova grupica i niko ne postoji osim tog čovjeka. I ta grupica je tu, ova grupica tamo i često znaju biti neprijateljski raspoloženi. To je tolika bruka da je to strašno. Ja to ne bih ni snimao, ali evo snimaju. Ozbiljno. Ako islamska pravila, sve knjige islamskog vjerovanja kažu vjernik na krajnjem istoku saosjeća sa vjernikom na krajnjem zapadu. To je pravilo. Tako imam povezuje ljude. Da vjernik na krajnjem istoku mora da osjeća vjernika na krajnjem zapadu. Šta je onda sa ljudima koji su u istim halkama, u istim gradovima, ne samo da se ne osjećaju, nego osjećaju animozitet, osjećaju da ne pripadaju jedni drugima po nekakvim osnovama. To je, vjerujte mi ljudi, velika vrsta džahilije. Velika vrsta džahilijeta. Ma kako mi to nazivali. Islam ne želi, niti priznaje bilo kakav kult ličnosti. Niko nije bezgrešan, niko nije bez i ispravili stvari i ovi stvari i mi smo tu da se međusobno nadopunjujemo, da se međusobno savjetujemo i tako jedni drugi pomažemo u tom hajru. I dobro. A što se tiče svih daija, svako od njih ima pravo kod nas na ljubav, poštovanje, na čuvanje ugleda, na onoliko koliko možemo da budemo tu, ništa specijalno. Bilo kakvo pretjerivanje u tom smislu, niti je poželjno, niti pohvalno, niti je propisano. I u tom smislu naši učenjaci su kao lijek za tu stvar. To je bio njihov sunnet od najranijih dana, od vremena još ashaba i tabina. Raznovrsnost u šejhovima kada je u pitanju učenje. Znači, mi to možemo reći ovdje sada, raznovrsnost daja kada je u pitanju slušanje. Znači, slobodno otiđi kod drugog, nećete ujest, nećete biti ništa. Biće u redu, poslušaj, možda čisto poslušaj da razbiješ tu nekakvu zaslijepljenost tim jednim čovjekom. Što se često zna desiti zbog ljubavi prema tim ljudima. Jer čovjek kad osjeti vjeru, osjeti iman, prvo mu se desi da jako zavoli čovjeka preko kojeg je naučio vjeru. I to je sasvim normalno. I ibadet može biti. Bratska ljubav ima Allah dželle šanuhu.
ali ne da dođe do stepena kulta ličnosti. Da bi se razbio taj kult ličnosti, preporučuje se raznovrsnost. Poslušaj, zavoli i drugog, nema veze. Čak i da kaže nešto što tvoj ljubimac nije rekao. Nema veze. Šta? I to ništa. Znači, ta raznovrsnost je u stvari bogatstvo ko zna sa tim da barata. Ali ne u tim stvarima ne pretjerivati. Ako Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije dozvoljavao da ga ljudi postavi na mjesto koje mu ne pripada, pa je govorio, kad bi neko rekao što hoće Allah i ti hoćeš, on bi rekao, jesi ti mene to stavio na istu ravan sa Allahom? Reci ono što Allah hoće. Nije dozvoljavao da ga bilo ko stavi. Čak je govorio, la tatruni kematratin nasara i sam nemerim. Nemojte me hvaliti kao što su pretjerali u hvaljenju Isaovi sljedbenici sa Isaom alejhiselam. I zbog toga mu je najdraže bilo da se kaže da je Allahov rob i poslanik. Nije dozvoljavao ništa više. I ja vjerujem da je svakom daji najmrže kad mu pođu nabrajat ovaki je, naki je, bio je ovo, mašallah, vjerski autoritet, ovako, onako. Sve je to prazno i šuplje. Ono što je bitno u susretima sa dajom, bilo kojim, jeste da se iz tog susreta čovjek izađe povezan sa Allahom Dželešanu. Sa uputom. Sa hajrom. To su stvari koje su nekakav materijal koji razmjenjuju daje i ljudi. Tako bi trebalo biti. Ne mogu biti oba u redu, a da se ne osjećaju kako treba. Da ne osjećaju jedan drugog. To je prirodna posljedica, prirodna veza. Ko što naši kažu, recimo, krv nije voda. Mi kažemo, iman nije voda. Iman ima jaču vezu nego krvna, ali ako je prava i ako je ispravno shvaćena. I zato se čuvajte toga. Kulta ličnosti, ti neki stvari, to je sve jedno veliko ništa. Nemojte se s tim igrati. Ono što čovjeku treba jeste da se poveže sa Allahom Dželešanu. Jer tebe bolest kad sastavi, problem neki kad te sastavi, nijedan daja ti ne može pomoći. Čak će se i naljutiti ako ga nazoveš u jedan, u dva po ponoći, da imaš neki problem. Je li tako ili nije? Onaj ko ti može pomoći tada je uzvišeni. Niko drugi. I ako se nisi povezao sa njim, onda ćeš imati problem. Tu prazninu nećeš moći upotpuniti ni sa kim i ni sa čim dok to ne uspostaviš. Na kraju moj savjet sebi i vama jeste, vi ste mladi ljudi, relativno svi. Život je pred vama. Život nije igra. Nije šala. Najvažnije u životu je vjera. A vjera je još manje šala nego igra. I zato nemojte se sa vjerom kockati. Kao ni sa životom. Ozbiljno tome pristupite. Vjera ima svoja vrata. Ako uđete na vrata vjere pravilno, bit će vam lijepo i na dunjaluku i na ahiretu. Ako budete tražili krivine, vjera ne podnosi krivine, jer je vjera pravi put. Ravan, niti je valovit, niti je krivudav. I ne podnosi nikakvo krivudanje, niti bilo što. I nemojte misliti da ste najpametniji. Prva bolest koja zadesi mlade ljude kad krenu u vjeru je da pomisli da su najpametniji. To je, kako kaže ulema, prvi pedalj u vjeri. I taj prvi pedalj, on je normalan u nekoj granici. Ali ako on potraje sa čovjekom,
I onda se čovjek ne povrati sebi i ne vidi u stvari koliko ne zna i da on to nije, zato ga onda to može biti problem. Da ostane tvrdoglav na tom putu i onda na taj način dovede sebe u opasnost, da zatvori sebi vrata između sebe i daija i učenjaka i tako dalje, taj je pogriješio put. Znajte dobro da ovaj put, ovu vjeru, su donijeli Božji poslanici. Oni su trasirali put. Tim putem mogu voditi samo oni koji su naučili šta su poslanici htjeli i šta su poslanici donijeli. Konkretno u ovom našem slučaju, naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ko ne poznaje to, taj vas vodi nekuda, ali to nije put Božjih poslanika. Jer poslanik alejhissalatu vesselam je rekao: "El ulema varathatul anbiya." Učenjaci su nasljednici vjerovjesnika. U čemu? U uputi, u vođenju tim pravim putem. Ranije narode vodili su Božji poslanici. Kad god bi umro poslanik, naslijedio bi ga drugi poslanik. U ovom umetu nakon naših poslanika nema učenjaka, ali imaju nema poslanika, ali imaju učenjaci. Ljudi koji znaju šta je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio i samo oni mogu da vas vode. Ne jedan kao pojedinac, nego kao grupa. Jer kako kažu učenjaci, ovaj umet je sačuvano zablude ne pojedinačno, nego kao cjelina. I zato molite Allah dželešanu stalno, ja ga ovim satima, zadnjim satima posta molim, da nam se smiluje, da nas sačuva zablude, da nam olakša da se kutaršimo svojih mahana i grijeha na najlakši način i da nam otvori vrata svoga hajra i dobra na ovome i na budućem svijetu. Allahu alemu, sallallahu ala nebina Muhammedu, alaihi wa sahbihi wa sallam.